Šta proživljavaju majke Gaze, najbolje znaju majke Srebrenice. Preživjele su genocid i najveće strahobe, izgubile svoje najmilije. Ubijena su im djeca. Mnoge majke Srebrenice, heroine, ostale su same. Ili se barem mislilo da su same, ali nisu. Među prvima koji su prepoznali važnost brige o njima jesu ljudi iz Međunarodnog foruma solidarnosti Emaus. Od prvog dana do danas najzaslužniji su koordinatori ovog velikog projekta koji srca majke Srebrenice ispunjava srećom. Riječ je o domu za majke Srebrenice Hatidža Mehmedović u Potočarima koji je otvoren prije godinu. Bio je maj kada je u dom za majke Srebrenice Hatidža Mehmedović u Potočarima uselila prva majka. 20 članova uže i šire porodice joj je ubijeno u genocidu u Srebrenici. Šuhra Malić ovdje proživljava novu radost. Ovo nije dom, ovo je hotel sa 7 zvjezdica. Do sad mi je bilo sa 5, a sad je sa 7. Tolika je usluga, toliko je dobrota, toliko nas gledaju. Ja oplaćim svaki put. Znaš što? Sama sam dol bila, a zamišljala sam petero djeci odranila da sama živim, to je veliko nešto. Nura Mustafić još je jedna srebrenička majka koja povremeno živi u kompleksu doma za majke Srebrenice. Dođe zimi, jer kad su topli dani, voli da bude na svojoj rodnoj grudi, simbolu svog povratka iz 2000. godine. Svi su uslovi dobre, dobre sestre, dobre kuharice, sve, ne mogu ništa zamjeriti. To bi bila griješna kad bi nešto rekla da ne valja. Sve su dobri uslovi, ali je jedno što... Jedno je rodna gruda, da se razumijemo. Da se razumijemo to. Ja mislim da svako to znade zbog čega sam se ja vratila. Ja sam mogla imati stan ili u Srbiji, Sarajevo, ali ne imam ja ništa, nisu moja djeca hodala. Srebreničke majke, iako su prošle golgotu života, ne odustaju, bore se i sretne su. Imaju novi motiv za sretni život. Meni je lijepo. Meni donesu i tablete, mjerim i šećer, pritisak. Međutim, obilazi me, gdje god trebam, one meni odvezu, vrati. Ovo, stvarno, dobro. A tu su već sada i uposlenici koji brinu o majkama. Mahom su to bivši korisnici internata Emausa. To je jedan poseban osjećaj s njima raditi, posebno u periodima kada se obilježava godišnjica stradanja, to jeste 11. juli. Tada su one posebno osjećajni gdje je potrebno s njima više razgovarati. Majke imaju 24-časovnu brigu. Svi smo mi tu zaduženi, pored te neke zdravstvene brige o njima, da bilo koju drugu uslugu im pružimo, da razgovaramo s njima, da im olakšamo tu njihovu starost. U znak obilježavanja prve godišnjice otvaranja doma za majke Srebrenice Hatidža Mehmedović upriličen je i mali kulturno-umjetnički program. Prva majka koju smo smjestili jeste Šuhra Malić, a nakon nje još 5 drugih majki su smještene ovdje. Trenutno smo u fazi pripreme jedne nove grupe od 10 majki, koji će biti buduće korisnice centra. One već dolaze povremeno boravi, ali uistinu je težak taj period prilagodbe na nove uslove. Iz Emausa podsjećaju da je projekt izgradnje trajao duže zbog pandemije koronavirusa. U njega je uloženo 4,5 miliona maraka. Danas predstavlja svjetlo, obraz, čast i dostojanstvo svih onih koji su majkama Srebrenice u trećoj životnoj dobi omogućili zdrav i normalan nastavak života.